Projektno-tehnička dokumentacija za rekonstrukciju zgrade Doma vojske površine više od 5000 metara kvadratnih je završena, kaže pomoćnik gradonačelnika Bojan Ranđelović. Otprilike mjesec dana protiv požarci, odnosno sektor MUP-a za vanredne situacije je dalo saglasnost na protivpožarnu zaštitu projekta. Projekat od strane direkcije koja je bila izvođač radova na projektno-tehničkoj dokumentaciji je prema ugovoru dostavila projekat gradskoj upravi u Pirotu. Time je završen projekat projektno-tehnička dokumentacija za rekonstrukciju Doma vojske. Mi smo projekat ceo poslali u elektronskoj i štampanoj formi, izvestili ministarstvo o tome da je projekat završen i sada ono što nas očekuje je da uđemo u fazu za realizaciju, odnosno fazu radova za rekonstrukciju pomenutog objekta. Prema rečima Ranđelovića očekuju pomoć vlade Srbije, dodaje da je u planu i dogradnje jednog sprata. Ono što nas očekuje je da uđemo u fazu za realizaciju, odnosno fazu radova za rekonstrukciju pomenutog objekta. Vidjet ćemo prema nekim najavama, imamo najave da ćemo dobiti određena sredstva koja nisu mala za rekonstrukciju pomenutog objekta. Ono što je značajno, osim te rekonstrukcije, imamo i dogradnju jednog sprata tog objekta i nadamo se da ćemo ove godine obezbediti novac. Vrednost projekta je negde oko 2,5 miliona eura ili oko 300 miliona dinara za rekonstrukciju. Kada je lokalna samouprava postala vlasnik Doma vojske, Narodnoj biblioteci Pirot dodeljen je prvi sprat zgrade površine oko 1000 metara kvadratnih, navodi šef matične službe Pirotske biblioteke Jovan Dinčić. Dodaje da će kompletnom rekonstrukcijom zgrade biti rešeni dugogodišnji problemi. Imam informacije, doduše nezvanične, ali to je da do kraja godine treba da počnu radovi na rekonstrukciji Doma vojske. Rekonstrukcija Doma vojske apsolutno podrazumeva kompletnu rekonstrukciju, tako da će biti rešeno pitanje i prokišnjavanja, i instalacije, i grejanja, i osvetljenja, jer ovde ništa ne odgovara standardima. Po završetku rekonstrukcije u Domu vojske biće preseljeno i odeljenje za odrasle, kaže Dinčić. Dodaje da će Pirotska biblioteka dobiti i magacinski prostor površine oko 50 metara kvadratnih.